أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: zar govorite općenito inne Ibrahim u Ismaila u Ishaka u Jakuba u Esbata kanu huden au nasara, a zaista su Ibrahim, Ismail, Ishak, Jakub i unuci, osnivači izraelskih plemena, židovskih plemena, 12 njih, bili židovi ili kršćani? Kul e entum a'lemu am illa, reci, znate li vi bolje ili Allah dželešanuhu? Oman azlamu mimmen keteme šehadetena indahu min Allah. A ko je veći zulumča od onog ko prikriva, sakriva svjedočenjem kod njega od Allaha dželešanuhu, svjedočeći da je to istina, zaklinjući se, izlažući koje kakve argumente, a zna da laži, jer ne bi krio kad ne bi znao. Od našeg umeta, kako poslanik alejhi salatu vesselam kaže, uzdignuto neznanje, zaborav i ono na što se je prisilio. Ne znam nešto i tvrdim odgovor, pa čak zato što sam uvjeren u istinitost nečega, potegnem i nekakvu argumentaciju, barem imam ja takve dokaze, i onda sam spreman da se zakunem da je to tako. Pa se ustanovi da sam pogriješio. Ne uzima se toliko za zlo kao što se uzima kad znam sigurno da postoji drugačija stvar, a ja iznosim kako meni odgovori. Bilo po pitanju Kur'ana, bilo po pitanju hadisa ili bilo kojeg našeg vjerskog propisa, ili čak i onoga što se tiče nas sami i našeg društvenog života. Nema većeg zlumčara. Ali ovdje gore da se vratimo. Kako može biti Ibrahim alejhi selam židov, ta židovstvo nije postojalo? Kako može biti Ismail ili Ishak, kad od Ishaka potiče Benu Israil? Allah dželešanuhu kaže da Ibrahim alejhi selam bio čiste vjere, ispoljavao je tevhid, vjerovanje u jednog Allaha dželešanuhu, i kaže, ja sam musliman. Ibrahim a.s. Allah dželešanuhu za njega kaže da je rekao, ja sam musliman. Pokoran Allah dželešanuhu, predan njegovim naredbama i bježim od njegovih zabrana. Ne su. Um Allahu bi gafili nama ta'melun. I ovdje koliko poticaj u ovom završetku ajeta, a nije Allah sprav onoga što vi radite nemaran. Ni sekunde jedne nije zanemario to, nije stavio na stranu, nije zapostavio. I kažem, koliko ima poticaja, onim koji rade dobra djela, Allah dželešanuhu nije zanemario ni jednog, svako će nagraditi, kao i zastrašivanje. Aha, to radite, pogotovo ako radite svjesno. Pa nije vam Allah dželešanuhu kaznio na ovom svijetu, nije požurio s kaznom, ne mora znači da je neće biti. Možda samo Allah dželešanuhu najbolje zna zašto to radi, ali jedan od razloga bi mogao biti, aha, dede, počeo si orat, de, pa kad dođeš na polaganje računa, nećeš se moći ispraviti.
jer sam te ja pustio da nabereš što više tih grehota, nisi obraćao pažnju na mene, nisi vodio računa o mom sveznanju, mojoj svemoći, mislio si, hajba, da ja ovdje proživim i da iskoristim ovo svoje vrijeme koje sam na ovom svijetu, a Allah nije me do sad kaznio šta sam sve nazarađivo, možda ga i ne ima. Evo onda, sad ćeš imati džehennemsku kaznu iz koje nikad nećeš izaći. Opet podcrtavam, bez obzira kažem što određeni ajeti govore o židovima ili o kršćanima, to ne isključuje i nas koji učimo Allahovu Dželešanovu knjigu. I na nas se odnose ove riječi. Na nas ummet Muhammed alejselatu vesselam. Ko je veći zulumčar, veći nepravednik od onoga koji krije ono što zna? Pa to sakriva. Ono što ne znam, malo prije sam rekao, što ne znam, nisam odgovoran, ali ono što znam, pa onda drugačije prikazujem, znači da svjesno prikrivam istinu. Pogotovo ako zato koristim još koje kakve argumente koji nisu na mjestu. I onda Allah Dželešanu završava ajet, kao i na prethodnoj stranci, tilke ummetun kad halet. To je narod, to je generacija, koji su prošli. I njima je ono što su oni zaradili. Volekum make septu. A vama je što ste vi zaradili. Ne imamo fajde od toga da raspravljamo jesu ili nisu, šta je s njima, kud je s njima, šta će s njima Allah Dželešanu u raštani, gdje da se brinimo šta je s nama, dokle smo mi dobacili. Mi vrlo često kritikujemo prijašnje generacije, hej, nisu trebali raditi ovo, nisu trebali raditi ono, trebali su raditi ovo, trebali su raditi ono. Što mi to ne radimo? Jednog su hođu u Egiptu, kada je pitali, dobro, kada je dokad ćeš ti nama ponavljati jedno te isto. Kaže, onda kad vi promijenite se, promijenit ću ja svoja kazivanja i svoja predavanja. Dokle god se vi isto ponašate, haman nema fajde, pa moram sad malo drugačijim riječima govoriti o istoj temi. A često se dešava, neću kazati uvijek, nastavim da izbjegnem te teške riječi, ali jako često, vrlo lako primijetimo, detektujemo grešku kod nekog drugog. Kad se radi o nama samim, onda odjednom dobijemo sljepilo, ne vidimo ništa. Zagluhne nas, ne čujemo ništa. Ne dopuštamo da nam bilo ko skrene pažnju na naš postupak. Bilo da ga treba malo popraviti, bilo da ga treba posve promijeniti, bilo nama odgovara samo ako nas neko fali i ako nas neko miluje. E, onda je dobar. Bilo ko da nam kaže neku, da nam skrene pažnju na naše djelovanje, mi se uvrijedimo. I tog čovjeka smatramo vlastitim neprijateljem. Pogotovo ako smo nešto uobičajili i ako nam se teško toga odreći. Ili ako vidimo da se i okolina u većini ponaša isto kao i mi. I onda se pojavi neko i kaže, iskoči iz okoline. Bez obzira što je u pravu. I možda i mi neđe u dubini duše znamo da je u pravu, ali mi ćemo tog čovjeka doživljavati kao neprijatelja naše zajednice. Ne kao nekog ko ima volju da se nešto popravi u društvu. Ne kao nekog ko ima volju da se okrene malo na drugu stranu. Ne, nego mi tog čovjeka doživljamo kao neprijatelja. I to se je proširilo sa pojedinaca na skupinu, sa skupine na džemat, sa džemata na zajednicu. Nevjerovatno. Hele, ola tus eluna amma kanu ja'melu. I vi nećete biti pitani. Vidite, možda i ovdje treba gledati određenu stvar.
Allah Đelešanu kaže, nećete biti pitani za ono što su oni radili. Nije rekao, nećete pitani biti šta je ko radio. Neće vas se pita šta su oni, niće se njih pita šta ste vi. Ne, nego samo nama skreće pažnju koji trenutno učimo Kur'an. Pa će skretati našoj djeci. Neće se vaša djeca pitati za ono šta su radili vaši roditelji, ali ćemo mi biti pitani kako smo prenijeli na sljedeću generaciju. I onda Allah Dželešanuhu kaže, se kulu sufeha, maloumnici, će kazati u dobu objavljivanja Kur'ana, kad izađeš i rekneš šta ti Allah Dželešanuhu objavio, oni će govoriti. Pa će doći opet neka generacija, sljedeća generacija, ti nećeš biti među njima, preselit ćeš na ahiret, ali će i oni govoriti. I trajno će govoriti do kijametskog dana. Jedan od naših učenjaka ima jedno fino razmišljanje. Kaže, kad bi znali ovi ćafiri, mogli bi, kaže, okrenuti ovaj ajet protiv nas i poništiti to. Evo, mi nećemo govoriti o tome nikad. I kaže, odmah bi Kur'an pao u vodu, ispalo bi da subhanallah, Allah Dželešanuhu laže. Jer Allah Dželešanu neko on će reći. Ali u svakoj generaciji ima koji tu pitaju, koji o tome raspravljaju. Ma vallahum an kiblatihim ulati kanu alija. Šta je okrenuo? Zbog čega se kao poslanik alihi salatu vasalam okrenuo od Jerusalima prema Meki? Što se je okretu? Ako se je okretalo tam prema Bejtul Maktisu, što i dalje nije ostala tu kibla? Allah Dželešanu kaže da malo umnici će postavljati takva pitanja. Ko ima malo pameti, on će to pitati. Ko je imalo pamete, ima zdravu pamet, zdravo razmišlja, on to neće pitati. Jer Allah Dželešanu je to tako odredio, ja poslušao, Allah mare, šta me briga, zašto se okreći? Ne interesuje me. Kul lillahil mešriku vel magrib. Reci, Allahov je i istok i zapad. Naravno, i sve ono što je između toga. Između toga s obje strane. Kad uzmeš sve što je između istoka i zapada, Allahov Dželešanu. Krajnjeg istoka i krajnjeg zapada. Kako god hoćete. Što nas interesuje? Zašto je Allah Dželešanuhu nešto naredio? Ne znam, meni lično je to nejasno. Je li lakše kada jest, izvrši i šta te briga zašto? Allah Dželešanuhu zna zašto. Naša pamet je suviše tanka da bi razumila božanske odredbe. Ne mi turamo nos, ondeđe mu nije mjesto. Ako je nama rečeno određena stvar nam naređe ili nam rečeno kako da se ophodimo prema drugim ljudima ili kako da se ophodimo prema samim sebi. De tu, de sebe pitaj što nisi ili što si nešto uradio što nisi trebao ili što nisi uradio što si trebao uraditi. Sebe tu, nemoj ti Allaha pita zašto je nešto propisao. Pitaj sebe. Zašto nisi nešto uradio ili zašto jesi nešto uradio. I probaj od sebe otkloniti hrđavo, a okitit se lijepi. E to je naša zadaća na ovom svijetu. Nije naša zadaća da mi tražimo Allahu Dželešanuhu da nam polaže račun. Jehdi men ješa'u ila sirati mustekim. I ovo je zanimljivo. Inače, kuranski jezik, Allahu Dželešanuhu govor je jako zanimljiv. Jehdi men ješa'u ila sirati mustekim. Upućuje koga hoće na pravi put. Na traženi pravi put. Sirati mustekim. Kad nisam odjednom izašao na put na kojem sam sad. Tražimo da Allah Dželešanuhu da me stalno upućuje. I nije isto onaj koji je počeo
sprovoditi Allahove Đelešanu naredbe u ranim godinama života, pa onda se školovo, pa čito, pa sazrijevo, pa vježbo, pa trenirao, pa i sad, kad dođe u poznije godine, zrelije godine, razlika je između ta dva njegova puta. Bilo je možda još puteva između. On je uvijek težio da stigne Allahu Đelešanu, ali ni nalik nije ono kad je imao 8, 10, 15 godina i kad je imao 30, 40, 50 godina. Nije, različiti su putevi. Svi vode Allahu Đelešanu. Kojim god je išao, bio je na pravom putu. Nije on lutu. Ali kako je sazrijevo i taj njegov put je postao širi, postao pravi, postao sigurni i tako. Znači, koga Allah Đelešanu hoće, uputi ga na taj traženi pravi put. Jedna stvar. Druga stvar, koja isto dopušta, ova ista rečenica, dopušta je da kažemo jehdi men ješa, upućuje ko hoće na pravi put. Ko hoće, ko traži od Allah Đelešanu pravi put, i traži uput, Allah će ga uputiti. Uputit će ga pravim putem. Povešće ga. Mi kao, ihdina sirata mustekim. Danas, ja rabi, ti uputi. Onda on upućuje ko hoće. Zašto možemo upotrijebiti ovaj prijevod? S obzirom da Allah Đelešanu kaže وَلَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Zaista oni koji se trude radi nas, uistinu ćemo povest putem koji nama vodi. Putevima koji nama vodi. Trudiš se i hoćeš da naučiš. Hoćeš da upoznaš Allaha Đelešanu. Hoćeš da upoznaš propise vjere. Hoćeš da se očistiš od ružnih osobina. Hoćeš. I onda Allah Đelešanu mu te povede pravi put. A ima i nekih kojima Allah Đelešanu mu otvori svoj pravi put, maltene nisu uložili nikakvog truda. Mi nismo vidjeli, barem da su oni i po čem trudili. Međutim, Allah Đelešanu mu otvorio svoje kapi. Sad, malo uman čovjek će kazati, što je njega Allah Đelešanu mu uputio? On je čitavo vrijeme nije bio kako treba, njega Allah sad uputio. I on sad odjednom bolji od mene. Ja nisam taj koji će Allahu Đelešanu, koji bi smio Allahu Đelešanu u takvo pitanje postaviti. Šta te briga što ga Allah proda, odabra? Ko si ti da pitaš zašto je Allah njega uputio? Jel ti sprovodiš svoje? Ja. Šta te briga koga Allah Đelešanu diže i koga spušće? Ili kare, hej, što ga Allah uzije, on je rano. Mogu je još živi. Da je trebao još živi. Allah Đelešanu ga uzio sebi. Šta tebe briga zašto? Poželio ga. Allah Đelešanu poželi nekog od nas. Pa ga usmrti. Allah Đelešanu sprem milosti, iz milosti prema ostalim svojim robovima, nekog poganog insana uzme mladog. Jer je bio pogan. Samo Allah zna u šta bi se taj pretvorio i kakav bi belaj pravio drugim ljudima. E da ne bi pravio belaja mojim robovima, ja ću tebe usmrtiti. Znači, imamo jednu, imamo drugu krajnost. Zašto Allah Đelešanu u određeni stvar nam ne zanima? Kaže Allah Đelešanu mu dalje i interesantno da je ovaj ajet koji ćemo sad, centralni ajet sure Bekare. Znači, sura Bekara ima 286 ajeta. Ovo je وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّتًا وَسَطًا. Učinili smo vas srednjim umetom. Ovo vesat mora znaći sredinu. Mora znaći ono što je najbolje. Najbolje što je. Da je to vesat. More najodabrani. Hele, koje god značenje uzmemo, nama paši.
Ok, dalike džalna kum ummeten vasata. Učinili smo vas centralni umet. Ha, centralni. Kud god okreneš se, moraš na nas udariti. Ne mereš nas promašiti. S koje god strane pogledaš, mi smo u sredini. Mi smo centar. Mi smo centar. Sve ostalo je dalje od nas udaljeno. Mi smo u centru. U centru pažnje. U centru pažnje neko more biti koje je za vratima. Neke vam puna onaj soba, čovjek sjedi za vratima, ali da bude u centru pažnje. I naš umet more doći kao red, zadnji umet svim narodima prijašnji. Naša objava došla zadnja. Naš poslanik, alejhi salatu vesselam, došao kao zadnji, zapečatio sve. Ali da budemo centralni. Mi smo centar. Pažnja je na nama. Allahova Đelešanohu, pažnja, milost, ljubav, oprost, zadovoljstvo. I drugi se okreću prema nama. Neko zato što nas voli pa hoće da budemo koji mi, pa da mu vida nauči od nas, a neko što nas mrzi pa da navoje da nas zatrije skroz. Helen, kud god okreneš, mi smo u centru. Litekunu šuheda alen nas. Da bi vi bili svjedoci protiv ljudi. Kare, doće Nuhov, alejhi salatu vesselam, narod i kada im Nuh nije donio ništa. Mi ćemo kao jeste. Kako vi znate? Zato što je nama objavljen Kur'an. Zato što nam je došao poslanik, alejhi salatu vesselam. Naše svjedočanstvo će biti priznato kod Allaha. I neće se moći izvući. Vajekuna resulu, alejkum šehid. A poslanik, alejhi salatu vesselam, bit će protiv nas svjedok. E sad neko opet more pita. A što je to on, alejhi salatu vesselam, toliko odabran kod Allaha dželešanuhu? Kako će on biti svjedok protiv mene kad sam ja živio 1,5 godina posle njega? Kako on more biti svjedok protiv mene? Kada je poslanik alejhi salatu vesselam, vjerovjesnici su živi u svojim mezarima. Jedan hadis. Drugi hadis, kogod donese salavat i salam na mene, melek dođe i prenese mu taj salam. Najpreći mom šefatu bit će onaj koji je najviše salavata donosio na mene. Izlažu mi se dijela mog umeta i kaže mi se ovaj radi ovo, ovaj radi ono. Meni budu pokazana dijela. Jer je selam zna za nas i svjedočit će. Sutra kad stanemo pred Allah Đelešanu pa budemo kazali evo, mi smo ovako postupali. I poslanik, alejhi salatu vesselam, ustane i rekne, ja to nisam rekao da se radi. I on će biti svjedok protiv nas. وَمَا جَعَلْنَ الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا Evo, Allah dželešanu kaže, a nismo učinili kiblu, pravac, pravac okretanja u namazu. To znači kibla. Nismo je učinili onu na kojoj si ti bio, bila ona prema Bejtul Maktisu. Illa, kada je posle, Allah Đelešanu, osim linale, da bismo znali, da bi se znalo, da bi se uvidilo, da bi se pokazalo, da bi obilježili. Men je tebi or resul, oni koji slijede poslanika, i salatu veselam, mi men je kalibu ala akibej, izdvojili od oni koji su se vratili svojim stopama.
koji su rekli, haj, nećemo mi tako. Mi hoćemo ovo. Nama je ovo preči. Štaš ti nama donosi propise? Dok nam paše, slijedćemo. Kad ti se okreneš i rekneš, ne mere to tako, treba ovako, mi ćemo tebe ostaviti. Mi ćemo se vratiti sebe. Ta ti imaš pamet. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladine hadallah. Makar to okretanje bilo teško onima koje je Allah Dželešanu uputio. Nije jednostavno neki propis primiti u životu i sprovesti. Nije jednostavno. Ima neki Allah Dželešanu u propise odredio kao ispit nam. Mi tvrdimo, ja se samo Allah Dželešanu bojim. I onda Allah Dželešanu te dovede tako lijepo u jednu situaciju gdje tebi oni ne naumpani. Padneš na tom ispitu ko zrela kruška. Čuj, ti se samo Allah Dželešanu bojiš, a ne smiješ zjevit pred ženom, šefom, neki. Nemoj ba, nemoj golemi izjava, nemoj nešta zbog čega ćeš se kajati. Izjaviti nešto, želeći se pokazati golemijim vjernikom, čvrstijim vjernikom, i onda te Allah Dželešanu dovede na ispit i ti padneš i osramotiš se. Vama kana Allahu li udija imaneku. Allah Dželešanu nije nikad. Nikad nije. A ovo kjane ima trajnost. Niti će. Znači, nije to Allahova Dželešanu osobina nikad bila. I čim nije nikad bila, znači da ne mere ni postati. Ova kjane Allah nije kanje od Allaha Dželešanu. Brisanje, zanemarivanje, nepriznavanje vaše vjerovanje. Allah Dželešanu nikad nije nečije vjerovanje odbio. Inna Allah bin nasi lare ufun. Obzira. Zaista je Allah Dželešanu sprav ljudi, sa ljudima. Zaista je Allah Dželešanu sa ljudima. Obziran i milostivan. Subhanallah. Samo stat na ovome, zaplakat, naježit se, svašta nješta. Samo pamet staje. Zamislite da Allah Dželeša, probajte zamislite. Ne veremo ni zamislite, ali probajte. Da Allah Dželešanu prema nama se ophodi nako kako se mi ophodimo prema svojim bračnim drugovima, roditeljima, prijateljima, djeci, kolegama, kad nas huja ufati. Ili kad nas neko uvrijedi. Namjerno ili ne namjerno, nije bitno. Kad nas neko povuče za živac. Zamislite, samo kad bi Allah Dželešanu na nas reagovao ko što mi reagujemo kad neko ne uradi kako mi hoćemo. Ne napravi nama povod. Svijedno da smo u pravu, ali nismo u pravu. Allah Dželešanu uvijek u pravu. Ali zamislite da on prema nama nako kako mi prema nekom drugom. Koliko bi živjeli na dunjalu? Koliko bi zdravih voda? Koliko bi? Koliko puta udahnuli. Allah Dželešanu prema nama obzir. Znam ja da sam vas stvorio slabe. Ja znam da vas šetan napada. Ja znam da su vaši nefsovi slabi. Ja znam da je vaša pamet krnjava. Da vi ne merete mene skontati. Ja znam da vi ne merete skontati moje zakone.
Zbog toga se prema vama ponaša tako kako se ponaša. Mi malehnom djetu ne zamjerimo ni malo. Već kad malo naraste, kad krene u školu, već mu onda zamjerimo nešto na što smo se smijali kad je bio posve malehan. Jer sad je djete krenulo u školu, trebalo bi da zna kako se treba ponašati u određenim situacijama. Kad završi osnovnu školu, onda mi očekujemo od njega da bude još pametniji nego što je bio kad je krenuo u prvi razred. Pa kad se oženi, očekujemo sad, promjenu. Pa stekao dijete, pa postao djed. Djed kad napravi neku budalaštinu, kao ponaša se ko beba. Ponaša se ko dijete, a bez veze, taj čovjek je neozbiljan. Što je neozbiljan? Svejedno, a malo dijete uradio, a golem čovjek. Nije svejedno, pa on je trebao da uzreli do se. Allah Dželešanuhu nas pušta i kad mu se pokajemo, kad malo sazrijemo, kad ga malo bolje upoznamo, kad vjera prodre u naša srca, onda Allah Dželešanuhu kao da nam pokazuje, eto, da nisam bio obziran prema vama, da nisam vodio računa o vama, vi sad ne biste bili takvi vjernici. Ne biste bili na tom nivou. Ne biste mene toliko molili, toliko mene tražili, toliko me želili. Kažem, u tom pravcu da razumijemo Allahu Dželešanuhu obzirnost prema nama, ovaj refe. A rahmet je baš ovo rahim koju je milost svoju ostavio samo za vjernike na kijametskom danu. Ne moremo je safatat nikako, niti moramo spoznat tu toliku Allahu Dželešanovu milost. Pamet staje. I onda samo, hej Arabi, denek me ne zaobiđi. Denek i mene pokrije o tom svojom milošću. Nemoj me isključivati iz nje. Šeitana si proćeru, munafike si proćeru. Arabi, nemoj mene procjerivati iz nje milosti. Mene ostavi tu. De me drži. Jesam griješan, jesam svakakav, ali ja tebe, Jarabi, ti znaš da ja tebe volim zbog tvoje milosti. Ti znaš, Jarabi, da ja tebe volim zato što sam rob, a ti si rab. Jesam ja neposlušan, jesam griješan, ali Jarabi, tvoja milost je beskrajna. De me utuši u toj svojoj milosti. Utuši me. Okupaj me sa njom. Da ne ostane traga ničemu što bi moglo me ocrniti pri tomu. A tako u tom pravcu uputa Allahom Dželešanu dom. I onda Allah Dželešanu kaže, kad narate kalube ođe kefisema, mi gledamo kako ti malo malo pa bacaš pogled prema nebesima. Nije poslanik alihi salatu veselam iskuo od Allah Dželešanu, nego on je sa čežnjom očekivo objam i malo malo bi pogledao kad će mu Džibril doći sa nabijesa. Da se zna, njegovo je srce čeznuo za čavo, ali njega je bilo kao da ga je bilo stid od Allaha Dželešanuhu iska. Nakon toliko blagodati, hej Arabi, deni savir, kao da se ustručavao. Felenu veli enneke kibleten tarba. I zaista ćemo te okrenuti u onom pravcu koji ti iščekuješ, kojim ćeš ti biti zadovoljen. Hej, Allah Dželešanuhu, kar je svom robu, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, ja ću ti napraviti da ti budeš zadovoljen. Fe voli vođeke šatra l-mesđi l-hara. I okreni svoje lice, svoje biće, u pravcu Mešćidul Haram, Ćabe. Okreni, u tom pravcu se okreni. Ima ljudi koji bi u Meki tražili da ušicaju Ćabu. U Haremu on hoće da ušica Hadžerul Esved. Nije Hadžerul Esved kibla,
nije Ćava sama kibla, nego pravac u kojem je Ćava. Nema te face na dunjalu koja će u bocu ubosti pravac Ćavi. Izvan Mekije da živi. Ha, evo ja sam ubo. U Ćavu ide pravo, popo Ćave, ja klanjam. Nemoj, babiće Rime. Promašćeš ti 100 metara i 200 metara, ali je pravac Ćavi, pravac. Gdje je Ćava? Tam je. Tam je Ćava. Jel u Bogu? Ne znam ja, Allah Đelešanu zna, ja se okrećem u tom pravcu. U pravcu Ćave se okrećem. وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُوا وُجُوكَوْ شَطْرَ I gdje god da se nađete, okrenite se u tom pravcu. U tom pravcu se okrenite. Nemoj pričerivati. Ova vjera je čvrsta. I ko bude zatezao, slomća mu leđa. To u hadisu stoji. Jel pravac Ćave ta, na onu stranu? Jest, gdje se zakrenite? Ja imam kompas, ja imam GPS, ja imam ovo, ja imam ono, ja dobro, imaš da se okreneš u pravcu. Ne vidiš ti Ćavu prisutno. Neko vidi Ćavu da se okrene kontra skroz. Što? Jer njega ne interesuje kompas. Njega interesuje Allahu Đelešanu mu zadovoljstvo. Allah Đelešanu kaže, Olillahi l-mešriku wal-magrib. Allahov je istok i zapad. I neko će vidjeti Ćavu, tamam da se suprotno okrenuo skroz, a neko ko stoji kod Ćave, ja, jedan meni hađija priča, bio na hađu, on kaže da je bio na hađu. I on meni kaže, hej, a da si vidio kranova, utovarivača, kamiona, on Ćave vidio nije. On je vidio kamione, on je vidio bagere, on je vidio kranove, dizalci. On Ćavu vidio nije. A neko kod kuće leži u Bosni, u Sandžaku, u Njemačku, leži na krevetu i vidi Ćavu. Razlika je šta ko želi. Neko kod Ćave ne vidi Ćavu, a neko iz Bosne vidi Ćavu. I nije to, ja ću sad kompase, ja ću sad kibletname, ja ću sad GPS-ove, ja ću sad koordinate, ja ću određe Ćava. Ne isu. O inne ledine utul kitab. A zaista oni kojima je data knjiga. Da li je ta knjiga Tevra? Da li je ta knjiga Zebur? Da li je ta knjiga Inđi? Da li je ta knjiga Kur'an? Ili je ono što je objavljeno, Ibrahimu, ali i salam. Oni kojima je data knjiga. Lejale mune ennehul hakum er rabbi. Znaju dobro da je Mesdžidul Haram istina od Allaha Đelešanu, od njihovog rabba. Kogod je, znaju da je svjetljiv. Vome Allahu bi gafili nama ja'melu. A Allah Đelešanuhu nije nemaran sprem onoga što oni rade. Svi mi znamo da je Ćava taman. Ibrahim a.s. podigo je na temeljima. Ona već imala temelj. Pa kar je Nuh a.s. izgradio. Pa je izgradili meleki sa Ademom a.s. Pa je odmah ispod Betul Ma'mura, pa je Ćava pupak svijeta, pa lalalala. Šta god pričali, šta god pričali, mi znamo da je ona istina, da je ona svetinja. Ćava je svetinja. I to znaju sve vjere. I nevjere čak. Svi znaju da je Ćava svetinja. Neko je poštuje, neko je ne poštuje. Ali eto, ne smiju da je barču. Probaju ovako ponekad, ali onaj,
Muslimani se onda pobuni. Svejedno ko je bio musliman, ha vehavija, ha sufija, ha šija, ha sunija, ha isna, ha šerija, ha... Ne znam ti više koja frka muslimanska. Barni mu u čavu, ko da si mu barnu u zjencu. I svi su onda ujedini. Sad se mi svađamo međusobno. Ovaj onog mezeba, ovaj onog mezeba, ovaj ovog pravca, onaj onog pravca, ovaj ovog akajda, onaj onog akajda, la la la. Raznika ima, vas da li mi se svađamo. Ne volimo se mi plaviti. Ali ako bi nam neko barnu u čavu, e onda se svi zajedno. Ovo sad, gdje da mi riješimo ovo, da mi odbranimo čabu, našu svetinju, onda ćemo se mi opet svađati. Allah Dželešanuhu nije nemaran zbog toga. On dobro zna šta rade ovi kojima je data knjiga. Nije Allah Dželešanuhu imenovao knjigu. Većina kaže da su to Tevratlije i Inđilije. Sedbenici Musa alaihi salama i sedbenici Isa alaihi salama. Ali Allah Dželešanuhu kaže kita. Dao je knjigu. Još ako ćemo biti precizniji, možda se najviše na nas onaj odnosi jer je knjiga došla sa određenim članom. Opa. Tek onda imamo problem. Nego ako kad ostavimo općenito, hajde nek stoji općenito. Koji ima data knjiga? Zašto je s određenim članom? Zato što je od Allaha Dželešanu. Došla od Allaha i ono što je od njega, njega ćemo odrediti. Sve ćemo odrediti. Pa kad kažemo El Habib, sallallahu alaihi wa sallam, zna se na koga se misli. Da je to Muhammed alaihi salatu wa sallam. El Enbija, zašto su sa određenim članom? Zato što su od Allaha Dželešanu svi. Oni je odabrao. I zbog određeni član. Ja i ovo, od Allaha Dželešanuhu je knjiga, zbog toga je određeni član, a neću ulaziti u to koja je knjiga, mogu sve biti, mora biti jedna. Lakše mi je ako kažem da su sve. Jer onda, ako kažem da je samo jedna, onda je to kitab, Kur'an, mushaf, teško se ne. Onda smo obrali gosta. A ako kažemo svedeni svi knjiga, onda će nam biti malo lakše. Vole in ete i telezine utul kita bi kuli ajetin ma tebi u kibletek. Kad bi ti oni, e sad ovdje, kare, na koga se ovdje knjiga odnosi, kad bi oni, kad bi došlo onima kojima je data knjiga, od Allaha Dželešanuhu upustva. Bi kulli ajeti, sa svim ajetima, ma tebi u kibletek. Oni kaže, nebo su jebi su tvoj pravac. Oma en tebi tabi in kibletek. Nemoj niti slijediti njihov pravac. Oma baduhum bi tabi in kiblete ba. I nemoj da slijedi jedan drugog u kibli. Zašto? Kaže, pa čekaj, u ostalim tefsirima stoji da je to Tevrat i da je to Inđil. Da su to židovi, da su to kršćani koji su se bunili što se ne okreće prema Jerusalimu. Pogledajte oko sebe. Upitajte o kibli. Pa ćete vidjeti. Bez obzira što mu čitaš iz Kur'ana da Allah Dželešanuhu kaže pravac Ćabe, on hoće, ne, mora se u Ćavu udariti. Imamo GPS, imamo kompas, imamo. Halo, u pravcu Ćabe, strani gdje Ćava, na tu stranu se okreni gdje Ćava. I ima drugi isto koji pročeruju, kaže, neću da je tražim, što gdje god se okrenem, zemlja je okrugla, udarit ću na Ćavu. Neđe 100 km, neđe 1500 km. Ali kud god se okrenim, okrećem se prema Ćavu. Jer ona je okrugla, ona je u centru svijeta. Kud god se okrenu, udarit ću na nju. To je pretjerivanje u drugu stranu. Okreni se stran pravcu Ćavi.
na stranu dječava, tu se okreni. To je naredba, izvrši naredbu. Nemoj ganjati centar čave. I govoriš mu, ne, ne, nije to tako. Tem tvoje mene moje. Vole i nite bajte ehva'ehu. A kad bi ti slijedio njihove čijefove, im badima džake minjela ilm, nakon što ti je došlo znanje, in neke idar lami nadvali mi, zaista bi tad bio od nepravednih. Allah Đelešanu kaže poslaniku, ali i salatu veselam, a nekim u fesiri kažu i svima koji uče Kur'an i koji su dostojni da ga tumače. Kad bi slijedio čejfove svakog, zaista bi nepravdu, tad bi zaista nepravdu učinio. Ti mu govoriš jedno i on hoće da ti njega slijediš. Nema veze koliko ti znao više od njega. Ne, on hoće da ti njega slijediš. I obrnut, ja hoću da ti mene slijediš, bez obzira koliko si ti pametan. Greška. Greška. Pamet se slijedi. Allah Đelešanuhu, doćemo do toga ajta inšala, kad kaže pokoravajte se Allahu Đelešanuhu, pokoravajte se poslaniku alejhi salatu vesselam i ulil emr. Ulil emr. Onim koji su preuzeli odgovornost nas. Ima. Kaže, doći će vrijeme kad ćete vi vidjeti kod vaših vođa da svašta radi. Opomenite im, skrenite im pažnju. Ja, Resulallah, moramo li slušati? Kaže, sve dok obavljaju namaz. Moraš li slušati. Sve dok klanja, moraš ga slušati. Ali mu trebaš skrećati pažnju. Isto tako. Trebaš mu i da skrećeš pažnju na njegove greške. A nema pobice sa njim. Nema odbit poslušnost. Slušat se mora. A mora se i opominjati. I kazivati. Sve dokle god on obavlja namaz. Šta se kod nas dešava? Skreneš pažnju na neki propis. Skreneš pažnju. Kao ja to nisam čuo. Ne mere to tako biti. Čujem, te dozvoli, evo sad govorim ko hoće, imam i takvog iskustva, nažalost. Te dozvoli da ja znam ovoj našoj vjeri malo više od te. Te dozvoli. Ne mere to tako. Nisam ja to čuo. Halo, insan. Ja išu u školu. Učio. Donijesti knjigu u kojoj piše. Sam imao situaciju, malo cirkus, da nije cirkus, bilo bi da se plači. U stvari, da nije za plakat, čovjek bi se nasmio. Otvorio čovjeku Ebu Davudov sunen, našao mu hadis. Evo vidi šta je čovjek preveo i vidi kako hadis piše. Ja kao, more to tako pisati, ali nije to tačno. Kaže njeko ko Haman osnovnu školu jedva završio. I neki insani uzimaju sebi zapravo donositi sud o Kur'anu, donositi sud o hadisu, a ne znaju Kur'ana učiti. Na arapskom jeziku ne znaju učiti. Govori o hadisu, a ne znaju šta je hadis. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanu da nas iz svoje milosti, iz svoje obzirnosti povede stazama koje njemu vode. Da u nama usadi želju za pravim putem. Okupa nas grehota, pokrije naše sramote i usmrti nas kao vjernike. Amin. Kul kauli hada, astagfirullah li ve lekum.